I dok u Japanu vozovi idu brzinom od 300 km na čas, u Crnoj Gori vrijeme kao da je stalo. Kod nas ovi vozovi su bili prije 20 godina i danas su takvi, evo pogledajte, snimite da je isto. A nekada, sjećaju se bivši radnici željeznice, stanje je bilo mnogo bolje. Mi smo do Golubovaca išli prije 100 na sat. Pa daj da vratimo to. Ovamo smo na ovoj relaciji do Bilog Polja, do Kolašine išli 75 na sat. Sad idemo 50. Pa vratimo to i onda siguran sam da možemo da obezbijedimo i udobniji saobraćaj, i sigurniji saobraćaj, i redovniji saobraćaj. A prije skoro 50 godina otvaranje pruge Beograd-Bar dočekano je s oduševljenjem. Kada je pruga otvorena, vozuje od Beograda do Bara trebalo 7 sati po redu vožnje. Danas nešto više od 11 sati. To i ne čudi jer je prosječna starost naših vozova oko 40 godina. Iz željezničkog prevoza i infrastrukture poručuju da su, iako stari, vozovi ispravni, ali i da konstantno rade na poboljšanju bezbjednosti i udobnosti putnika. U prethodnom periodu remontovano oko 10 putničkih vagona, spavaćih i kušet kola. Trenutno na opravci imamo 8 vagona, 4 spavaćih kola i 4 cet kola, koja baš uskoro očekujemo. Najnoviji su elektromotorni vozovi proizvođača KAF, koji su nabavljeni 2013. godine. Ono što smo mi na operativnom nivou preduzeli u okviru ovih 4 miliona koje smo povukli iz rezervi budžeta, jeste da se ta najkritičnija mjesta u smislu da se poveća brzina. Znači, ništa u smislu bezbjednosti, sve je bezbjedno. To kažu oni koji upravljaju željeznicom. Međutim, Dragojević, koji je dobio i status zviždača u željeznici, ne misli tako i ističe da smo upravo zbog loše pruge imali nesreću na Bioču. Pruga nije bila sposobna za te brzine tada, za onaj slučaj u Bioču. I mislim da to ne smijemo da se dozvolimo da se ponovi. Stanje pruge je u odnosu na onda gore. A u kom smislu? U smislu što nije ulagano da se obnavlja pruga, da se obnavljaju kolosjeci. U željeznici pak tvrde da svakodnevno provjeravaju stanje na terenu. Postoje opadari pruga koji imaju sve trase koje ulaze svakodnevno više puta i ako primijete da se nešto desilo, odmah se javlja nadležnim službama koje reaguju. Ovo što se u zadnje vrijeme dešavalo je uzrok vremenske prilike, odnosno neprilike. Da bi neprilika bilo manje, u toku je građevinska rekonstrukcija dionice od stanice Trebešnica kod Kolašina do Bara. Neprilika su svjesni u Ministarstvu kapitalnih investicija. Ipak, za sada samo najavljuju aranžman sa Fondom za Zapadni Balkan vrijedan 67 miliona eura. Tim novcem će rekonstruisati dionicu od Lutova do Bioča, ali i mostove i tunele na barskoj pruzi. A da bi pruga bila bezbjedna, moraju funkcionisati i rampe na pružnim prelazima, kako ne bi imali ovakve situacije.